Industrijska vrba, možda na prvi pogled nezanimljiva, ali pleteni proizvodi od njenog šiblja, posebno baštenske garniture i dijelovi kućnog namještaja, izvozom iz ovdašnje Korpare 80. godina prošlog vijeka na tržišta Njemačke, Sjedinjenih Američkih Država, svojom praktičnošću i dizajnom doprinijeli su prepoznatljivosti Šamca u svijetu. Sa namjerom obnavljanja ove djelatnosti i podsticanja razvoja porodičnog biznisa, lokalna vlast u Šamcu je uspješno realizovala projekat Razvoj malih i srednjih preduzeća, preduzetništva i poljoprivrede i za to u okviru šire akcije kandidovanja najboljih praksi lokalnih vlasti u 85 opština Bosne i Hercegovine dobila Bikon status, 5 najboljih opština u Bosni i Hercegovini za 2006. 2007. godinu.